Dobro večer, želimo još jednom izdanju Kraljevačke hronike koje pratite na programu nacionalne televizije MEOS. Na početku sledi kratak sadržaj današnjih vesti. Izmena do sadašnje odluke o mesnim zajednicama i drugačiji izbor članova Saveta mesnih zajednica, tema današnje konferencije za novinare Gradskog odbora SNS-a. Imovina nekadašnjeg kraljevačkog giganta, koncerna fabrike vagona Kraljevo AD, prodata za nešto više od 59 miliona dinara, objavila Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Za Kraljevačku hroniku govori Aleksandra Nikolić, Romkinja iz Kraljeva, koja će uskoro diplomirati na Visokoj školi za vaspitače. Mašinski fakultet dobio vrednu donaciju, demo kofer za opremanje laboratorije. Izmena dosadašnje odluke o mesnim zajednicama. Drugačiji izbor članova Saveta mesnih zajednica bile su teme današnje konferencije za novinare Gradskog odbora SNS-a. U skladu sa izmenama zakona o lokalnoj samoupravi, Skupština grada je u decembru prošle godine usvojila novu odluku o mesnim zajednicama. Najvažnija izmena se odnosi na izbore članova Saveta mesnih zajednica, koji se po novoj odluci biraju tajnim glasanjem. To je bolji način nego do sada, jer taj postupak do sada nije bio ujednačen. Istakli su članovi Gradskog odbora SNS na današnjoj konferenciji za novinare. Smatramo da je na taj način postignuto da izbori za članove saveta mesnih zajednica kao jedan od najvažnijih oblika neposredne demokratije bude demokratičniji i bude transparentniji prema svim građanima. Ono što je važno jeste da se mnogo veći efekat postiže tajnim izborima iz razloga što su mane i nedostaci javnog glasanja ili javnih zborova u mesnim zajednicama brojni. Mane su i neadekvatan prostor kao i kratak vremenski period za glasanje. Novom odlukom je predviđeno i postojanje biračkih spiskova, što znači da više neće moći građani da glasaju u onim mesnim zajednicama gde nemaju pravo glasa, odnosno prebivalište. Rečeno je na konferenciji i naglašeno da se o svemu ovom i govori kako bi građani shvatili da SNS sve čini da demokratizuje izborne procedure na svim nivoima. Imovina nekadašnjeg kraljevačkog giganta koncerna fabrike vagona Kraljevo AD prodata je za ukupno nešto više od 59 miliona dinara, objavila je Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Opremu iz proizvodnje i pokretnu imovinu kupile su dve firme, iz Varvarina i Beograda. Nažalost, izgleda se više i ne pita ni ko je taj ko kupuje ni odakle pare. Komentarišu ovu prodaju bivši radnici i predstavnici inicijative za prava radnika. Novi vlasnik opreme iz proizvodnje Kraljevačke fabrike vagona je, piše portal E-Kapija, kompanija DO Mir Toljevac iz Varvarina za 9,46 miliona dinara. Pokretnu imovinu koja se sastoji od zaliha repromaterijala, kancelarijske opreme i osnovnih sredstava iz proizvodnje kupila je kompanija Ovčar Kablar Tekovine DO iz Beograda za 49,6 miliona dinara. Više se ne pita izgleda ni kome se prodaje oprema ni koliko ona realno vredi, komentarišu bivši radnici fabrike vagona i predstavnici inicijative za prava radnika posle ove objave prodaje. Jednostavno to je, hoćemo da zatvorimo kuću i onda kad je zatvaramo, to je strašno i žalosno za naše roditelje, očeve, dede koji su stvarali tu fabriku vagona, da se to sad rasprodaje nekim otpadašima, da se tu pojavljuju neki ljudi. Ne znam, nek to ispituje druge institucije, ali to je sve meni sumnjivo. Ovo je prodaja imovine, to su mašine i oprema koje nisu verovatno najmodernije, niti su moderne, ali su mogle da zaposle jedno 500 radnika u Kraljevu kao što je nekada funkcionisalo. Neko treba da se zapita u ovom gradu zašto nije se angažovao, znači mislim na lokalnu samoupravu, da fabrika vagona isteče, krene da radi, kao i sva preduzeće, kao što je to urađeno u 14. oktobru u Kruševcu, kao što je urađeno u Goši, kao što je urađeno u Želvozu, kao što je urađeno u lokomotivi u Nišu. Znači, taj model može da pokaže svoje dobre rezultate i nemamo potrebe da dajemo stranim investitorima neka podsticajna sredstva kad imamo naše resurse. Pre 4,5 godine u stečaj su otišli najpre delovi nekadašnjeg preduzeća, a u januaru 2016. i sam koncern. Kraljevačka fabrika vagona bi da je opstala, 1. aprila ove godine proslavila svoj 84. rođendan.
Za romske porodice koje se svakodnevno bore za egzistenciju, ostvarivanje prava na obrazovanje postaje manje važno pitanje. Mnogi jedva i završe osnovno obrazovanje, dok je malo onih koji upišu i završe srednju školu i fakultete. Aleksandar Nikolić iz Kraljeva uskoro će diplomirati na Visokoj školi za vaspitače u Vršcu, a njena želja je da nakon studija posao pronađe u predškolskoj ustanovi. Veliki broj Roma koji žive u Srbiji nije obrazovan. Nakon osnovne škole, koju također mnogi ne završe, nekolicina njih opredeli se za srednjoškolsko i fakultetsko obrazovanje. Prepreke su najčešće socijalne prirode, ali je prisutan i strah od diskriminacije. Od ukupnog broja nepismenih u okviru romske populacije, 75% su žene. 22-godišnja Aleksandra Nikolić i njena sestra Ljiljana iz Kraljeva pravi su izuzetak. Aleksandra će uskoro diplomirati na Visokoj školi strukovnih studija za vaspitača u Vršcu, a njena sestra nedavno je završila studije na njoj. Time potvrđuju statistiku po kojoj samo 3% Romkinja ima visoko obrazovanje. Tokom srednje škole sam primala stipendiju. Ta stipendija se zvala TARI. I tokom te stipendije sam saznala preko jednog čoveka koji se zove Alen Demiri i preko njega sam saznala da ima visoku školu u Vršcu. Onda sam tamo otišla i radila prijemni. Upoznala sam dosta Roma. Ta škola gde ja studiram održava se na romskom i srpskom jeziku. Aleksandra dodaje kako je oduvek želela da postane vaspitačica, zato što voli taj posao i neizmerno uživa u radu sa decom. Tokom studija prima vojvođansku stipendiju od sredstava Evropske unije izdvojenih za projekte inkluzije Roma, a ima još jednu stipendiju Romskog edukativnog fonda. Te stipendije su joj pomogle da plaća svoje troškove, dom i ishranu. Aleksandra smatra da Romkinje odustaju od školovanja jer smatraju da nisu dovoljno informisane i da nemaju dovoljnu podršku od roditelja, što nije bio slučaj kod nje i njene sestre. Posle ovog školovanja rekla sam i malo pre da želim da upišem master i želim da se školujem što više, da idem i dalje radi lakšeg zaposlenja, želim da imam taj neki veliki uticaj na mlade Romkinje i želim da im poručim da ne bi trebalo da odustaju od njihovo školovanje jer bi im stvarno značilo to školovanje. Njena želja je da nastavi dalje sa master studijama i da pronađe posao u nekom vrtiću, što je i najveća želja. Ovim putem ona poručuje mladim Romima da su svi jednaki i da će, ako dovoljno žele, sigurno uspeti u tome. Na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu stigla je jedna vredna donacija. U pitanju je demo kofer za opremanje laboratorije koji će dosta koristiti studentima u praktičnoj nastavi. Još jednom je dugogodišnja saradnja Siemensa i Fakulteta za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu urodila plodom. Na fakultet je stigla vredna donacija Siemensa, demo kofer za opremanje laboratorije. U pitanju je oprema za demonstraciju za upravljanje kretanjem koje će svakako najviše koristiti studentima za praktičnu nastavu. Na svakoj mašini, u svakom procesu vi imate neki motor kojim treba da upravljate. Sad vi treba da upravljate pozicijom, brzinom, položajem i zahvaljujući ovim uređajima mi ćemo moći studente da obučavamo tim nekim osnovnim principima kako se programiraju računari, kako se upravlja motorima, kako se upravlja kretanjem različitih mašina. Tako da je ova donacija u tom pogledu vrlo značajna za nas, jer oprema koju smo dobili, ona je, ja mislim, u nekom vrhu. Tehnološkom vrhu opreme koja se koristi u tu svrhu, tako da će naši studenti sad imati, zahvaljujući ovoj donaciji, priliku da vide šta se to radi, da se upoznaju sa tim softverom i da praktično pratimo sve te trendove koji se sad... Ti kontroleri i naši frekventni regulatori koji se nalaze, da kažemo, u demo opremi, oni se mogu koristiti, imaju širu namenu, međutim, pošto je ovo ipak mašinski fakultet, onda su tako skrojeni da mogu da se koriste i u nekim specifičnim vežbama na kojima se bavi mašinski fakultet. Zašto mašinski fakultet u Kraljevu? Mi imamo saradnju već dugo godina, da kažem decenijama, od kad postojimo na ovom tržištu kao direktno, kao Siemens, imamo dugogodišnju saradnju sa više univerziteta i fakulteta u Srbiji, evo sad je došao red i na Kraljevo. Kako je profesor Pašić rekao, naša zemlja ulazi u priču oko četvrte industrijske revolucije i upravo ovakva oprema omogućava da se prati njen razvoj.
Iz opšte bolnice Studenica stiglo nam je jedno saopštenje u kome se kaže na osnovu procene epidemiološke situacije Zavod za javno zdravlje Kraljevo i preporuke Komisije za bolničke infekcije opšte bolnice Studenica Kraljevo zabranjuju se posete u opštoj bolnici Studenica počevši od danas. A u nastavku slede i ostale servisne informacije. Odeljenje za društvene delatnosti Gradske uprave Grada Kraljeva poziva roditelje, odnosno staratelje dece rođene u periodu od 1.3.2013. do 1.3.2014. godine, koje treba da se upišu u prvi razred školske 2020-2021. godine, da prijave svoju decu u Odeljenju za društvene delatnosti Gradske uprave u kancelariji broj 309, treći sprat, radi njihovog evidentiranja za upis u prvi razred. Evidentiranje traje od 3. februara do 29. februara tekuće godine. Za evidentiranje potrebno je da roditelj dostavi svoju ličnu kartu na uvid, a za raseljena lica sa Kosova i Metohije karton o mestu boravišta. Ministarstvo odbrane Republike Srbije poziva sva lica muškog pola, državljane Republike Srbije rođene 2002. godine i starije godišta koje nisu uvedena u vojnu evidenciju da se jave u centar Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kraljevo, ulica 4. Crnogorska, BB, Kraljevo, kasarna Ribnica, radi uvođenja u vojnu evidenciju. Uvođenje u vojnu evidenciju po opštem pozivu vršit će se svakog radnog dana u periodu od 13. januara do 28. februara tekuće godine u vremenu od 9 do 15 časova, a nakon toga po pojedinačnom pozivu tokom cele godine. Regruti koji se uvode u vojnu evidenciju treba da ponesu ličnu kartu. Ukoliko ne poseduju ličnu kartu, na uvid poneti drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu važeću putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležnom diplomatsko-konzularnom predstavništvu Republike Srbije. U skladu sa članom 14. odluke o postavljanju manjih montažnih objekata na javnim površinama, Gradska uprava Grada Kraljeva obaveštava sva zainteresovana pravna lica i preduzetnike koji obavljaju ugostiteljsku, poslastičarsku ili pekarsku delatnost u ulicama koje su zabranjene za prolaz vozila. Ulica Omladinska, Miloša Velikog, Toplice Milana, Trg Srpskih ratnika. Na teritoriji Grada Kraljeva da se zahtjevi za formiranje letnje bašte podnose u periodu od 20. januara do 1. februara 2020. godine. Zahtjev se podnosi Odeljenju za urbanizam, građevinarstvo i stambeno-komunalne delatnosti, a predaju se na pisarnice Gradske uprave Grada Kraljeva, šalter 1. Sve dodatne informacije se mogu dobiti u kancelariji broj 6 ovog odeljenja ili na telefon 306 209. Poslednjeg januarskog dana meteorolozi kažu da nas očekuje jutro sa slabim mrazem i maglom. Tokom dana biće umereno oblačno sa sunčanim intervalima i osetno toplije u odnosu na prethodni dan. Duvaće slab i umeren zapadni vetar. Najniža temperatura kretiće se od minus 5 do 4, a maksimalna dnevna oko 17 stepeni. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Izmena dosadašnje odluke o mesnim zajednicama i drugačiji izbor članova Saveta mesnih zajednica, tema današnje konferencije za novinare Gradskog odbora SNS. Imovina nekadašnjeg kraljevačkog giganta, koncerna fabrike vagona Kraljevo AD, prodata za nešto više od 59 miliona dinara, objavila Agencija za licenciranje stečajnih upravnika. Za Kraljevačku hroniku govori Aleksandra Nikolić, Romkinja iz Kraljeva, koja će uskoro diplomirati na Visokoj školi za vaspitače. Mašinski fakultet dobio vrednu donaciju, demo kofer za opremanje laboratorije. Bilo je to sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji, prijetno večer.